Umetnički savet galerije odabrao je radove 22 autora, čije će izložbe biti organizovane tokom godine u ovoj ustanovi kulture. Na konkurs galerije stiglo je ukupno 95 prijava umetnika iz cele Srbije. Prvi program galerije je izložba grafike Nikole Radosavljevića, koja će biti otvorena u utorak 22. januara. A bit će ove godine dosta umetnika Piroćanaca, da samo najavim da će neke svoje retrospektive imati pored Nikole Nikolića, Anđelka Mančić, Slobodan Sotirov nam dolazi iz Beograda, on je, nažalost, nije više među nama, ali je u pitanju njegova samostalna retrospektivna izložba sa koje će Pirot dobiti, odnosno galerija, još jedan legat, dakle legat Slobodana Sotirova, a iza toga imamo i samostalna izložbu Petra Đorđevića, Antonija Miloševića, Nedeljka Minčića, dakle više pirotskih stvaraoca ove godine, a sa strane imamo negdje desetak izložba. Radmila Vlatković napominje da se zbog postojećih, ali i novih legata sa lokalnom samoupravom razgovara o konačnom rešavanju jednog od ključnih problema ove ustanove, a to je nedostatak prostora za depo. Mi smo imali par tih razgovora i koliko vidim, ono što smo mi insistirali, produžetak prema holu Doma vojske, da ćemo to i dobiti u nekom periodu, ali sad s obzirom da se radi o projekat uopšte o rekonstrukciji Doma vojske, mi smo tu sagledani, ali kada će to biti, ja zaista ne mogu da predvidim. Mi ćemo za sada tražiti neko privremeno rešenje. Prema rečima Radmile Vlatković, osim ovih izložbi tokom godine, kao i prethodnih, bit će još novih izložbi i poetskih večeri i promocija knjiga.